Pošteni gledalci, prelep uskršnji prizor, bumbari, i pčele, svi rade ovde, mi se nalazimo u okolini umčara, ovo je jedan zasad, ali breskve ili nektarine, to sad nije ni bitno, isto tu izgleda kada cveta, a izgleda prelepo, to su rozikasti, krupni cvetovi s kojih će nastati prelepi plodovi. Interesantno je da ovde čak i kajsija nije toliko izmrzla, tamo u ravnici, tamo u dolini jeste, tamo je sve stradalo, ali ovde ipak je procvetala biće nekog ploda. Međutim, šta je važno sada, kako sačuvati taj cvet? kako sačuvati uopšte koštičevo voće. I mi se ovde e, nalazimo sa jednim stručnjakom, e, naravno na koga ste već navikli, na Jovanku Petrović. Poštovanje, dobar dan. Dobar da. dan. Jovanka, recite nam e, šta ćemo sada da radimo, dakle, što se tiče koštičevog voća, vidimo cvet, e, Lep prizor, poljoprinci se raduju ovome, svi voćari, znači bit će ploda, nije bilo toliko izmrzavanja, e, sad se sve vidi kao na dlanu, kako da sačuvamo rod? Koštičevo voće sad je u zavisnosti naravno od lokaliteta, od pozicije, u od...